Iako je tog dana sa svojom jedinicom bio na položaju kod Bosanske Krupe, 18. septembar i danas je u sjećanju Predraga Šaše. Kaže da je tada slušao strašne detonacije na području Novograda. Kako kaže, to je bio iznenadni napad, tako da se narod nije mogao na vrijeme evakuisati, a među žrtvama bio i njegov otac Sveto. Na području Novog palo preko 3000 granata, oni su prešli ovdje na ovom terenu. I tu su izvršili masakr na civilima, pucajući na sve koje su naišli. Teških dana punih patnje sjećaju se i nekadašnji oficiri i komandanti brigada Vojske Republike Srpske. Smatraju da je prije 26 godina vođena sudbonosna bitka za srpski narod na ovom području. Ono što je mene posebno kao komandanta motivisalo ovdje je svakako želja i volja naroda Novog grada ovdje i širih prostora da ostanu ovdje na ovom području. Pazite, gdje vode se teške borbe, gdje hiljade i hiljade granata, da niko ne planira da napusti svoj dom. Šta je ostalo nama, borcima, jednostavno da se borimo, branimo i odbranimo ove prostore. Izražavam svoj ponos i zahvalnost svim mojim saradnicima, svim učesnicima u ovoj veličanstvenoj bitci, koja je stvorila pretpostavke da mi danas živimo kao ljudi svoj na svome i da gradimo neku sigurnu i bolju budućnost. Vojska Republike Srpske prije 26 godina odbranom zapadnokrajiških opština ostvarila veliki podvig i spriječila pokolj Srba na ovom području, poručeno je ispred Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske. Kakav im je cilj bio, govore i podaci o našim poginulim. Dakle, 61 vojnik je poginuo, pripadnik oružanih snaga Vojske Republike Srpske i Ministarstva unutrašnjih poslova i 66 civila. Mi se okupljamo svake godine, jedne godine u Novom gradu, jedne godine u Kozarskoj Dubici, da odamo počast našim poginulim borcima i da podsjetimo ko nas je napao, da ne zaboravimo šta se dešavalo tih dana 95. godine. Da je obaveza novih generacija da poštuju sve one koji su dali život u odbrani Srpske, jasno je i opštinsko rukovodstvo. Moramo istaći činjenicu da je to sigurno bio jedan od značajnih datuma, da je to bila jedna od najvećih bitaka odbrambeno otadžbinskog rata, jer da se ovdje pokleklo, sigurno je pitanje gdje bi se te elitne snage Republike Hrvatske mogle zaustaviti. Napad Hrvatske vojske na opštinu Novi Grad počeo je 18. septembra 1995. godine u 9:25, a pored Novog grada napadnuta i teritorija Kostajnice i Kozarske Dubice. Cilj akcije Hrvatske vojske bio je zauzimanje Prijedora i okupacija cijele teritorije istočno od puta Gradiška Prijedor i spajanje sa 5. korpusom takozvane armije BiH. Pripadnici Vojske Republike Srpske uspjeli su 19. septembra 1995. godine potisnuti Hrvatsku vojsku, koju su uglavnom činile elitne gardijske jedinice preko Une, nanijevši joj teške gubitke. U agresiji Hrvatske vojske 18. i 19. septembra 1995. godine na području zapadnokrajiških opština, pored velikih vojnih i civilnih žrtava, nanesena i velika materijalna šteta, koja se, prema podacima komisija, samo u Kozarskoj Dubici procjenjuje na 50,4 miliona konvertibilnih maraka.